Osvajanjem drugog mesta na republičkom takmičenju iz fizike, Andreja Nestorović ostvarila najbolji rezultat za osnovnu školu Dušan Tomašević Ćirko iz Velike Župe. Mediji imaju važnu ulogu u približavanju evropskih vrednosti i standarda građanima i građankama Srbije. Program Puls Evrope omogućava medijima da ovu ulogu ostvare na najbolji način. Kroz vršnjačke edukacije u školama, ulične akcije i saradnju sa odgovornim institucijama, antitrafiking mreža već 20 godina radi na prevenciji i suzbijanju trgovine ljudima u Srbiji. Folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje organizuje u subotu veliki letnji koncert. Košarkaški klub Mileševac u subotu domaćin drugog međunarodnog turnira za kadete, Košem do zvezda. Za vikend toplo sa povremenim periodima oblačnosti, maksimalne dnevne temperature će se kretati do 27 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Đaci od 5. do 8. razreda osnovne škole Dušan Tomašević Ćirko iz Velike Župe ove godine postigli su zapažene uspehe na školskim takmičenjima iz 5 predmeta. Četvoro učenika iz više predmeta potvrdilo je svoje znanje na okružnom i republičkom nivou i donelo svojoj školi brojne diplome i pohvale. Najuspešnija je bila Andreja Nestorović, učenica 8. razreda. Najveći uspeh u svojoj školi ostvarila je Andreja Nestorović, koja je bila treća na okružnom takmičenju iz hemije i drugo mesto na republičkom takmičenju iz fizike. Učešće na Srpskoj fizičkoj olimpijadi bilo je veliko iskustvo za nju. To je zaista jedno divno takmičenje. Ta olimpijada se održala u Beogradu i predstavlja mi možda jedno i verovatno i najlepše iskustvo što se tiče tih takmičenja, jer osim teorije rade se i eksperimenti, tako da je to zaista bio jedan doživljaj i bilo je divno upoznati nove drugare, ljude koji gaje slične interesovanja. Vredan trud i rada Iše Gojak ove godine prepoznat je i nagrađen na regionalnom nivou. Na književnoj olimpijadi osvojila je drugo mesto, a na okružnom takmičenju iz srpskog jezika bila je treća. Pa od malena su me privlačili jezici i prirodne nauke kao i društvene, ali sam se ove godine odlučila za prirodne nauke i za srpski jezik i književnost i veoma mi je drago kada učestvujem, kada poznajem nove ljude, kada putujemo i sve mi to pričinjava neko zadovoljstvo. Za Emiliju Potežicu takmičenja su prilika da proveri svoja znanja i stekne nova prijateljstva. Ove godine za to je imala priliku na okružnom takmičenju iz književnosti, na kom je osvojila drugo mesto, dok se nakon drugog mesta na okružnom iz biologije plasirala na republičko takmičenje. Ove godine sam se odlučila za takmičenje iz biologije, pre svega zato što mi je ovogodišnje gradivo koje je predviđeno planom i programom bilo jako zanimljivo, jer je bilo delom povezano sa medicinom koju ja izuzetno volim da izučavam. Učenik 5. razreda Radenko Marjanović takmiči se još od 3. razreda, a ove godine ostvario je zapažene uspehe na okružnim takmičenjima iz matematike i srpskog jezika. Na okružno takmičenje sam bio treći, imao sam 16 bodova. Nažalost, za 5. razred nije imalo više, pa nisam mogao dalje. Pa takmičio sam se iz matematike. Okružno takmičenje sam imao, bio sam drugi, imao sam 72 boda. U budućnosti ću vidjeti sebe kao jednog matematičara, ali će mi jezici ostati u sećanju. Svi zaposleni u osnovnoj školi u Velikoj Župi godinama doprinose uspesima đaka i motivišu decu da se takmiče i proširuju svoja znanja. Mi smo relativno mala škola koja broji 170 učenika. Svake godine imamo uspešne, mlade, talentovane ljude koje smo iznedrili, koji nam na najlepši mogući način prezentuju našu školu i ove godine je to slučaj. Naši drugari su bili jako uspešni, ja bih pomenula ovom prilikom i one drugare koji se nisu plasirali na okružna i državna takmičenja. Imali smo puno dece koja su se trudila, koja su radila, a nadamo se da će narednih godina i njihovi rezultati biti i okružno i državno takmičenje. Kako bi ih dodatno nagradili za postignute rezultate, škola je za Andreju, Emiliju i Aišu finansirala odlazak na ekskurziju i učešće u programima istraživačke stanice Petnica.
Svest građana i građanki Srbije o podršci evropskih zemalja i benefitima koje članstvo u EU ima nije na zavidnom nivou. Jedan od programa koji ima za cilj podizanje svesti građana i građanki je Puls Evrope. Zahvaljujući kome, novinari i novinarke imaju priliku da javnosti približe sistem evropskih vrijednosti i proces integracija. Do sada je više od 100 novinara i novinarki iz medija u Srbiji učestvovalo u ovom programu, a nedavno je uključena i televizija Forum. Ekipa Televizije Forum imala je priliku da u okviru programa Puls Evrope poseti zelenu evropsku prestolnicu za 2022. godinu, francuski grad Grenoble. Već nekoliko godina medijske ekipe i novinari iz Srbije borave u nekoj od zemalja Evropske unije i kroz medijske sadržaje građanima i građankama približavaju evropske vrijednosti i predstavljaju primjere dobre prakse u svim oblastima. Suština je da građani doživljavaju evropska pitanja, proces evropske integracije i u krajnjoj liniji samo Evropu dosta iz političkog ugla, a ono što je nama bitno to je da im prikažemo kako su u evropskim zemljama živi. I mi smo zbog toga organizovali posjet u Grenoblu, on je ove godine evropska prestonica, zelena evropska prestonica, i došli smo, tu je grupa od 15 novinara iz cele Srbije koji razgovaraju sa predstavnicima grada, civilnih organizacija, sa građanima, da približimo našim građanima u Srbiji putem pisanih i elektronskih medija šta to sad u stvari znači zelena prestonica Evrope. A to znači ovaj park koji je iza nas, to znači 35 parkova u Grenoblu, to znači trava između tramvajskih šina i ekološki tramvaji i negdje čist vazduh, iako je Grenoble industrijski grad. Boravak u Francuskoj je peta po redu grupna poseta nakon Hrvatske, Belgije, Španije i Poljske. Osim o održivom razvoju i zaštiti životne sredine, sa ovih putovanja objavljeni su medijski izveštaji o pametnim gradovima, inovacijama, izbjegličkoj krizi, poljoprivrednoj proizvodnji i upotrebi evropskih fondova za razvoj. Susedi koji su 2013. godine ušli u Evropsku uniju dobar su primjer za analizu predpristupnih i fondova nakon ulaska. Bili smo i u Hrvatskoj, tu je tema bila poljoprivreda i korištenje IPA fondova tokom predpristupnog procesa Hrvatske i poređenje sa tim kako to izgleda kada su članica Evropske unije. To je bilo jako dobro jer prosto naši su novinari mogli da prenesu poruke hrvatskih poljoprivrednika i predstavnika vlade u kojoj meri sada oni više fondova mogu da koriste i koliko im je u suštini poljoprivreda uznapredovala u smislu da jednog dana može bude konkurentna na tržištu EU. Srbija je zvanično podnela zahtev za članstvo u Evropskoj uniji u decembru 2009. godine, a 2012. je postala kandidat za pristupanje. Zajednica evropskih zemalja je od tada, što kroz ulaganja, što kroz bespovratne vidove pomoći, u Srbiju uložila više milijardi evra. Trgovina ljudima je teško krivično delo i podrazumeva različite vrste eksploatacije te osobe u vidu prinudnog rada, prinude na brak, vršenja krivičnih dela, prostitucije, prosjačenja i sl. Obično uz upotrebu sile, pretnje, prevare, otmice ili na neki drugi način. Anti-trafficking mreža predstavlja skup ženskih nevladinih organizacija koje već 20 godina rade na prevenciji i suzbijanju trgovine ljudima na državnom nivou i u svojim lokalnim zajednicama. Anti-trafficking mreža nastala je 2001. godine i broji 10 članica. Astra Beograd, SOS Telefon za žene i decu žrtve nasilja Vlasotince, Nezavisni ženski centar Dimitrovgrad, Odbor za ljudska prava Vranje, Centar za devojke Niš, Power Zrenjanin, Centar za devojke Užice, Forum žena Prijepolja, Ternipe Pirot i Link Sombor. Anti-trafficking mreža se bavi prevencijom, naravno, trgovine ljudima i na podizanju svesti kod potencijalnih žrtava trgovine ljudima i naravno mladih koji su u konstantnom riziku, to jest i devojčica i dečaka. Kao i druge organizacije, radili smo radionice i ulične akcije. Iz razgovora sa devojkama koje su prošle radionice, zaključujemo da im je to bilo jako značajno jer su stekle puno novih znanja i vrlo korisnih znanja. Međutim, naše najjače oružje su zapravo naši mediji, naš Forum Info i Televizija Forum, gde zapravo objavljivanjem određenih medijskih sadržaja na temu trgovine ljudima, mi podižemo svijest ljudi o postojanju ovog krivičnog dela i
i zapravo govorimo o tome koliko je ono sve prisutno u društvu, na koji način ga možemo prepoznati, šta to sve podrazumeva trgovina ljudima i naravno ukoliko uoče bilo koji oblik trgovine ljudima, na koji način da ga prijave. U posljednjih par godina smo također krenuli da radimo i edukativne teatre, pošto se centar bavi i umetnošću, odnosno kroz umetnost plasira ove bitne teme. Naravno da se kroz teatar mnogo lakše usvajaju stvari i primećuju, tako da su mi na kraju imamo i te evaluacije šta su promenili, šta su naučili i one nam ukazuju na to koliko su neke stvari koje inače ranije nisu znali zapravo za to kratko vremena čas stekli. Tokom 2022. godine planirano je da vršnjačke edukatorke održe 65 radionica sa đacima, gde će kroz praktične primere raditi na prepoznavanju trgovine ljudima, pretnji i mehanizmima zaštite za mlade kao osoba u riziku. Na radionicama koje se obično održavaju na građanskom vaspitanju, znači u školama, govorimo o načinu vrbovanja, odnosno kako, na koji način mogu da kažem, ulete u trgovinu ljudima i naravno kako iz tog da se izvuku. Svakako jako dobro to vršnjačko prenošenje znanja. Da li su to radionice ili to teatar, zato što prvo rečnik je drugačije, pristupačnije su, znaju na koji način da im prenesu i to mnogo bude bolje nego kad je jaz u godinama ili u komunikaciji ili u prosto korišćenju nekih reči. Tako da je to isto jako značajno. Nakon završetka same radionice, mladi dobiju informacije na koji način mogu da zaštite sebe i svoje sugrađane i drugove i drugarice. Članice AT mreže u 10 gradova Srbije organizuju i ulične akcije kojima obeležavaju važne datume vezane za borbu protiv trgovine ljudima, a kojima skreću pažnju javnosti na ovaj važan društveni problem. Na nivou Srbije, ali i u svojim lokalnim zajednicama, organizuju i okrugle stolove sa predstavnicima relevantnih institucija sa kojima razmenjuju najnovije podatke u vezi sa trgovinom ljudima i rade na umrežavanju. AT mreža ove godine sprovodi projekat Preventivno, aktivno i umrežano protiv trgovine ljudima u Srbiji uz pomoć OAK i TRAK fondacije. U prethodnom danu u Zlatiborskom okrugu registrovano je 26 novozaraženih, dok u Prijepolju nije bilo potvrđenih slučajeva zaraze koronavirusom. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, u prethodnom danu po 9 novih slučajeva registrovano je u Priboju i Užicu, 3 u Novoj Varoši, po 2 u Bajnoj Bašti Čajetini, jedna novozaražena osoba registrovana je u Kosjeriću. Od početka epidemije u Prijepolju je registrovano 7287 osoba zaraženih COVID-19, dok je u Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod 75347 testiranih osoba. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja prethodnog dana obavljeno je 14 pregleda, jedna osoba se na pregled javila prvi put i jedna osoba je upućena na dalje lečenje u Užice. Folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje održat će u subotu 18. juna veliki letnji koncert folklornih igara. Osim koreografija koje je prijepoljska publika već imala priliku da vidi, na velikoj sceni bit će izvedene i nove, specijalno pripremljene za ovu priliku. I ovoga puta sav prihod će otići u humanitarne svrhe. Nakon dva uspješna koncerta koji su u Prijepolju i Novoj Varoši organizovani u saradnji sa ansamblom Doma kulture Jovan Tomić, folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje ovaj put samostalno organizuje svoj letnji koncert. Nisu nam ti letnji koncerti neka tradicija, ali je lepa prilika da celu ovu uspješnu koncertnu sezonu završimo i jednim baš spektakularnim koncertom sa mnogo drugačijim programom, mnogo novih koreografija koje smo pripremali u odnosu na sve ove prethodne koncerte i zimski i ove sa Kudom iz Nove Varoši. Publika će imati priliku da vidi i 5 novih koreografskih ostvarenja, od toga 4 premijerno izvodimo, neke smo izvodili ranije na prethodnim nekim nastupima, tako da zaista pravo osveženje u tom repertoarskom smislu. Imaćemo i dodatno 3 nove pevačke numere, tako da smo i taj deo programa osvežili i zaista iza nas jedan dugačak period od nekih 4-5 mjeseci priprema da bi sve ovo izgledalo, nadamo se dobro i na zadovoljstvo publike. Koncert počinje u 20 sati, a pored narodnih igara, svi oni koji dođu moći će da uživaju i u dobroj pesmi, u izvođenju instrumentalista koji su ujedno i članovi folklornog ansambla.
S obzirom na to da je koncert humanitarnog karaktera, pozivam sve građane našeg grada dobre volje da dođe, da pokažu svoju humanost, također da podrže rad i trud kulturno-umjetničkog društva. Pripreme za sam koncert, one traju već od zimskog koncerta. Imali smo također i prolećni koncert sa kulturno-umjetničkim društvom iz Nove Varoši i to je bio samo jedan korak do usavršenja svih naših koreografija. I ovoga puta cena karte će biti dobrovoljni prilog, a sva prikupljena sredstva bit će iskorišćena za lečenje naše sugrađanke Amine Mulaganović, kojoj su od prikupljenih sredstava sa prošlog koncerta kupljena električna kolica. Košarkaški klub Mileševac uz podršku Sportskog saveza Prijepolje u subotu će drugu godinu za redom biti domaćin međunarodnog košarkaškog turnira za kadete pod nazivom Košem do zvezda. Turnir će okupiti 6 ekipa iz Srbije i Crne Gore. Svoja košarkaška umeća na sportskim terenima Orsi pokazat će ekipe Sloge iz Požege, Priboja, Kosjerića, Berana, Pljevalja i domaćina ovog turnira Košarkaškog kluba Mileševac. Prošle godine se pokazao kao odlična ideja da se sprovede jedan takav projekat koji verovatno nije okupio odavno toliko bio klubova, ja mislim na zapadnoj Srbiji, ne samo u Prijepolju. Prošle godine smo imali čak 12 klubova podeljenih u nekoliko grupa. Ove godine zbog vremena i svih ostalih uslova odlučili smo za ipak da to bude na 6 ekipa, dve grupe po 3. Turnir počinje u subotu u 11 sati. U isto vrijeme igraće se na dva terena. Na jednom terenu igra Kosjerić Berane, na drugom Priboj Soga. Tako da igra se baš na terenima Orsi koji su skoro sad za radničke igre obnovljeni, koji izgledaju fenomenalno. Imamo odlične uslove da se taj turnir i ove godine održi, tako da bi ovom prilikom i pozvao se naše sugrađane da prošetaju od 11 sati do verovatno 19 časova kad će biti finale. Na turniru će učestvovati dečaci rođeni 2006. i 2007. godine. Neki od njih su bili učesnici i prošlogodišnjeg turnira, kao i nedavno odigranog završnog turnira u istoj kategoriji. Drago mi je što opet se organizuje drugi međunarodni turnir. Prošle godine se isto održavao gde sam i ja isto učestvovao. Imali smo dobar rezultat, stigli smo do finale, ako nismo uspjeli da osvojimo, drugo mjesto smo bili, dobro smo se pokazali, davali smo sve od sebe. Što se tiče povreda, nemamo nekih povreda sad u klubu, svi smo na okupu, nadamo se da ćemo igrati svi aktivno, da ćemo dobro odigrati. Ovom prilikom bih pozvao sve sugrađane da dođu da nas podrže sa početkom 11 časova u subotu na terenima Orsi, kao što su došli za završni turnir gdje su nas podržali i volio bih da svi opet dođu u istom broju da nas podrže i ovaj put da osvojimo ovaj turnir. Nakon utakmica po grupama, u 16 sati bit će odigrana utakmica za 5. mesto. Sat i po vremena kasnije na programu je utakmica za 3. mesto, a nakon toga bit će odigrano i veliko finale u kome će se sastati dve najbolje ekipe. Prošle godine prvo mesto osvojila je ekipa Sevojna, koja je u finalu bila bolja od Mileševca. 9. takmičarskog dana na radničkim sportskim igrama odigrano je 7 utakmica, dok se bogat program očekuje i 10. dana. Tri utakmice odigrane su na fudbalskom terenu. U okviru grupe A Trenteks je savladao Telekom rezultatom 6-2, dok su MUP i Zanatlije odigrali nerešeno 0-0. U grupi V vatrogasci spasioci bili su bolji od ekipe Čatić kompanije rezultatom 5-2. Tri utakmice su odigrane i na košarkaškom turniru. Najubedljivija je bila ekipa MDG1, koja je protiv ekonomsko-trgovinske škole slavila rezultatom 21-4, čime je obezbedila prolazak u nokaut fazu. Opština je pobedila Železnicu rezultatom 16-14, dok je ekipa Srbija Šume 1 bila bolja od opštine sa 16-14. Na odbojkaškom turniru odigrana je samo jedna utakmica i to u muškoj konkurenciji. MUP je bio bolji od bolnice rezultatom 2-0 po setovima. 10. takmičarskog dana odigraće se tri utakmice na fudbalskom turniru. U 18 sati se sastaju Prosveta i Volim dobro u ljudima, sat vremena kasnije na teren će ekipe MDG i Emilio Šteher, a program će završiti opština i javno-komunalno preduzeće Lim, koji će svoju utakmicu odigrati u 20 sati. Na košarkaškom terenu bit će odigrana jedna utakmica. U 18 sati se sastaju MUP i Trenteks. Jedna utakmica nas očekuje i na odbojkaškom terenu, a odigraće je bolnica i Srbija Šume sa početkom u 19 sati.
Vikend akcija u S-Commerce-u. Cekin svež pileći karabatak 349 dinara po kilogramu. Knjaz Miloš aromatiši malina 1,25 litara 49. Merix Jorgovan detergent 10 kg plus korpa za veš 1099. Za vikend nas prema najavama meteorologa očekuje toplo vreme sa povremenim periodima oblačnosti. Maksimalne dnevne temperature će se kretati do 27 stepeni Celzijusa. Naredne nedelje još toplije, očekuju nas temperature iznad 30 stepeni. Padavine sa grmljavinom su prema dugoročnoj prognozi najavljene samo za petak. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Osvajanjem drugog mesta na republičkom takmičenju iz fizike, Andreja Nestorović ostvarila najbolji rezultat za osnovnu školu Dušan Tomašević Ćirko iz Velike Župe. Mediji imaju važnu ulogu u približavanju evropskih vrednosti i standarda građanima i građankama Srbije. Program Puls Evrope omogućava medijima da ovu ulogu ostvare na najbolji način. Kroz vršnjačke edukacije u školama, ulične akcije i saradnju sa odgovornim institucijama, Antitrafiking mreža već 20 godina radi na prevenciji i suzbijanju trgovine ljudima u Srbiji. Folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje organizuje u subotu veliki letnji koncert. Košarkaški klub Mileševac u subotu domaćin drugog međunarodnog turnira za kadete Košem do zvezda. Za vikend toplo sa povremenim periodima oblačnosti. Maksimalne dnevne temperature će se kretati do 27 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!